Šef diplomatije Evropske unije Josep Borelj rekao je da je post-hladnoratovski međunarodni sistem sada prestao da postoji, da je Amerika izgubila svoj hegemonistički status. Međunarodni sistem u kojem smo živeli posle hladnog rata je prestao da postoji. Amerika izgubila svoj hegemonistički status, a svetski poredak koji je nastao posle 1945. godine gubi tlo pod nogama. Također vidimo uspon Kine i njenu transformaciju u supersilu, izjavio je šef evropske diplomatije na predavanju u Velikoj Britaniji. Po njegovom mišljenju ovo nije baš prijatna slika. U tom kontekstu uloga Evropske unije i Ujedinjenog kraljevstva treba da se definiše, ali zavisit će od toga kako ćemo odgovoriti na rastuće pretnje. Ovo je od hitne važnosti jer čujemo upozorenje da bi Evropa mogla da umre, upozorava Borelj. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.